Pratite program radio televizije Stara Pauzova, slijedi pregled najvažnijih vesti dana. Predstavnici Evropskog parlamenta, predvođeni izvestiocem za Srbiju Davidom McAllisterom, sastali su se sa delegacijom Srpske liste, čiji su predstavnici ukazali evropskim parlamentarcima na probleme sa kojima se suočava srpski narod na Kosovu i Metohiji. Predstavnici Srpske liste i evropski parlamentarci saglasili su se da je potrebno hitno ukidanje taksi na robu iz centralne Srbije, nastavak dijaloga Beograda i Prištine i postizanje kompromisnog rešenja kako bi se konačno uspostavio mir na Balkanu. Naglašeno je i da se u narednom periodu mora očuvati mir i bezbednost za sve građane na Kosovu i Metohiji. Sastanku su prisustvovali predsednik Goran Rakić i potpredsednici Igor Simić i Dalibor Jevtić, dok su u delegaciji evropskih parlamentaraca bili Igor Scholz iz Slovenije i Elmar Brok iz Nemačke. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović uputio je pisma generalnom sekretaru Interpola Jirgenu Štoku i predsedniku Interpola Kim Jong-Yangu, u kojima je tražio da ova međunarodna policijska organizacija ne razmatra ponovni zahtjev takozvanog Kosova za prijem u članstvo. Stefanović u pismu navodi da se od održavanja Generalne skupštine Interpola u Dubaju 2018. godine nisu dogodile nikakve suštinske promjene koje bi dovele do odstupanja od tadašnje odluke o neprijemu takozvanog Kosova. Da podsjetimo, takozvano Kosovo nedavno je ponovno uputilo zahtjev za članstvo Generalnom sekretarijatu Interpola, koji ga u skladu sa procedurama dalje dostavlja izvršnom komitetu. Komitet donosi odluku da li će ovaj zahtjev biti uvršten na dnevni red Generalne skupštine Interpola, odnosno da li će se zemlje članice Interpola uopšte izjašnjavati o zahtjevu. Za odobravanje članstva potrebna je dvotrećinska većina. U Domu Narodne skupštine u Beogradu 156 novih sudija položilo je zakletvu pred predsednicom Narodne skupštine Majom Gojković. Zakletvu su položile sudije koje su prvi put izabrane na funkcije u osnovnim sudovima u Aranđelovcu, Bačkoj Palanci, Vršcu, Lazarevcu, Mladenovcu, Obrenovcu, Pančevu, Požarevcu, Rumi, Staroj Pazovi, Ubu, Novom Sadu i Beogradu. Također, zakletvu su položile i sudije koje su prvi put izabrane na sudijske funkcije u prekršajnim sudovima u 25 gradova širom Srbije. Policija je u Inđiji zaplenila preko 630 grama heroina i uhapsila muškarca zbog trgovine drogom. U podrumu zgrade u kojoj osumnjičeni 33-godišnji VS stanuje, policija je pronašla ranac u kojem se nalazila veća kesa od preko 560 grama heroina i dve manje kesice s istim sadržajem, težine preko 24 i 39 grama, dodaje se u saopštenju. On je osumnjičen za krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nasilničko ponašanje. Policija sumnja da je VS tokom noći na potezu između železničke i autobuske stanice u Inđiji nožem isekao gume na 42 automobila. Kako se navodi, u njegovom rancu je pronađena i odeća koju je nosio prilikom izvršenja tog krivičnog dela. Osumnjičenom je po nalogu tužioca određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Sporazum između Srbije i Ruske federacije o socijalnoj sigurnosti danas je stupio na snagu. Građani Srbije koji su deo radnog veka proveli na poslovima u Rusiji moći će da apliciraju uz priznavanje i povezivanje staža i tako ostvare pravo na penziju. Ukoliko su u prošlom periodu radili u Rusiji i ako su im tamo bili plaćeni porezi i doprinosi, građani Srbije će preko fonda penzijskog i invalidskog osiguranja popunjavati upitnik i moći će da apliciraju za obračun radnog staža. Poljoprivrednici u Srbiji od danas mogu da računaju na subvencije na dizel gorivo, za što su izdvojene dodatne 2 milijarde dinara. 60 litara dizel goriva po hektaru biće subvencionisano sa po 20 dinara. Fond za razvoj Republike Srbije poziva sve one koji žele da pokrenu sopstveni posao i preduzetnike, mikro i mala privredna društva osnovana u 2018. godini da iskoriste mogućnost korišćenja start-up kredita kako bi dogradili, rekonstruisali, adaptirali ili sanirali poslovni i proizvodni prostor ili pak kupili opremu. U jugoistočnom delu Srema start-up kredite u poslednje dve godine dobilo je preko 10 lica. Preko 250 miliona dinara izdvojeno je za rekonstrukciju i dogradnju osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima, a početak radova planiran je u ovoj godini. Opština Stara Pazova raspisala je javnu nabavku kako bi se odabrao izvođač radova, nakon čega će biti poznato kada počinje realizacija jedne od značajnijih investicija u ovom delu Srema kada se govori o obrazovanju.
U osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki danas je održana radionica o vetrenjačama, a učenici od 1. do 4. razreda su ujedno naučili šta su to vetrenjače i kako ih sačuvati od uništenja. Upoznali su se i sa knjigom doktorke Živane Krejić Vetrenjače za velike ljude. Muzičko-rock veče pod nazivom Nekad i sad održat će se sutra 2. marta u Vojki u holu Doma kulture s početkom u 20 sati. Manifestacija se održava već 12. put, a ove godine nastupit će Vojka Express, Reunion Band, Vetrovite vile, Pro Bono, Old School i VKV. Ulaz na događaj je slobodan. U kući fudbala u Staroj Pazovi juče je na 18. izbornoj sjednici Fudbalskog saveza Srema izabrano novo rukovodstvo saveza. Za prvog čoveka saveza izabran je Velibor Katić jednoglasnom odlukom za mandatni period od 2019. do 2023. godine. Sutra pretežno oblačno, prepodne ponegde sa kišom, posle podne suvo uz postepeno razvedravanje, vetar slab i umeren, jutarnja temperatura od 3 do 7, maksimalna dnevno od 11 do 15 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.